Meni je bilo super studirati na odjelu za informacijske znanosti jer uz sve nastavne obaveze imali smo dosta vremena za druženja, putovanja, konferencije i slično. Uglavnom bilo je ludo i nezaboravno. Radim u uredu za izdavačku djelatnost na sveučilištu u Zadru, a studij informacijske znanosti me dosta dobro obučio za moj današnji posao. I sama znam kad mi je potrebna pomoć zatražiti je od studenata s odjela za informacijske znanosti, bilo da mi pomognu u sklopu studentske prakse ili putem studentskog ugovora za rad. Kad sam ja upisivala studij, zvao se knjižničarstvo, a ne informacijske znanosti, ja sam mislila upišem knjižničarstvo i poslije toga radim u knjižnici. Međutim, ja sam mislila da je to jedno jako usko područje znanosti, a na kraju je ispalo jako široko. I kao što vidimo, ne mora se raditi samo u knjižnici, može se raditi i u puno drugih institucija i na različitim radnim